obeležavamo 73. rođendan od osnivanja mlekarske škole i u okviru ovog rođendanskog slavlja imamo jednu sjajnu manifestaciju, Dan hleba koji se održava 10. put za redom i Dani sira koji se održava 2. put za redom. Tako da smo eto spojili pa dobili manifestaciju koja nosi radni naziv Dani hleba i sira. U okviru ove manifestacije Dani hleba, koja je sad tradicionalna i međunarodnog je karaktera, imamo nekoliko segmenata, to je takmičenje u izradi slavskih kolača u našoj školskoj pekari, zatim izložbu slavskih kolača, umetnički oblikovanog testa i tradicionalnih pekarskih proizvoda u foajeu Doma kulture, kao i stručno predavanje koje će se održati u Domu kulture od 11 do 13 časova. U ovoj manifestaciji učestvuju učenici iz čak 11 škola iz Srbije. Tu su nam učenici iz Požarevca, Sokobanje, Aleksinca, Prokuplja, Niša, Leskovca i tako dalje. A naše partnerske škole iz inostranstva, tu su iz Gabrova i Pirdopa iz Bugarske đaci, zatim Republika Srpska, Prijedor i Slovenija Kranj. Tako da će oni uzeti učešće u našoj manifestaciji Dan hleba. Ono što je ove godine novina, to je da ćemo slavske kolače koje budu napravljeni u okviru takmičarskog dela u našoj školskoj pekari, nakon ocenjivanja, prodat ćemo na aukciji u Domu kulture. Aukcija će biti organizovana u prostoru Doma kulture od 15 do 16 časova. Sredstva koja budemo prikupili uputit ćemo u humanitarne svrhe. Tako da je to ovo jedan početak osnivanja jednog humanitarnog fonda u okviru mlekarske škole, kroz koji želimo da pomažemo naše učenike, sadašnje ili bivše učenike kojima je pomoć potrebna, bez obzira da li se radi o nekim socijalnoj problematici ili o talentovanim đacima koji zaslužuju i zavređuju našu pažnju, s obzirom da mi imamo izvanredne odnose i kontakte sa svim našim bivšim đacima. Manifestacija pre svega ima cilj da promoviše ove veštine koje naši učenici stiču tokom obrazovanja, ali normalno tu je i poenta u druženju sa drugarima iz škola iz Srbije i inostranstva, da vide koliko su dobri u onome što rade, da provere svoje sposobnosti i normalno da postave negde svoje ciljeve kako bi unapredili svoje veštine i znanja tokom svog školovanja. Dakle, 1. novembar, od koliko do koliko sati? 1. novembar, od 8 časova kreće takmičenje u radionici mlekarske škole. Izložba se otvara u 10 časova u foajeu Doma kulture. Pored pekarskih proizvoda, ispred Doma kulture i u prostorima Doma kulture bit će i izložba sireva iz naše školske radionice. U okviru ove manifestacije imamo i literarni likovni konkurs koji je raspisan za učenike osnovnih škola, pa će biti izloženi i nagrađeni likovni radovi, a normalno od 16 do 17 časova imaćemo priliku da čujemo i nagrađene literarne radove. I na kraju, da li će moći ljudi da kupe mlečne proizvode iz mlekarske škole toga dana? Da, pa kao i kod drugih manifestacija gde se izlažu naši proizvodi, uvek je to i moguće da se kupi. Tu će biti demonstracija izrade baskije, tako da ćemo imati ceo program koji mi inače predstavljamo kad je u pitanju program naše mlekare, školske mlekare i proizvodni program iz školske mlekare.